Na takmičenju su učestvovale 4 sokolske čete iz Donje Vrućice, Vrela, Kozila i Buletića. Ove godine zbog sveopšte štednje nije bilo gostiju iz drugih sokolskih družina. Nisu održana ni takmičenja u viteškim sokolskim disciplinama, kao što su navlačenje konopca i boj na brvnu. Srpsko sokolsko društvo svake godine povodom Dana opštine daje doprinos upravo manifestacijama i obilježavanju Dana opštine i krsne slave Svetog Arhangela Gavrila. Ove godine to je nešto sasvim skromnije, u godini upravo recesije i krize, prisutno je ono i kod nas i svake godine su bile prisutna sokolska društva sa nivoa Zvorničke, Tuzlanske i Sokolske župe, a ove godine smo upravo odlučili da manifestacija poprimi lokalni karakter gdje su prisutne sokolske čete u okviru Srpsko sokolsko društvo Sveti Petar Cetinski u Tesiću. O značaju i cilju ovakvih sokolskih nadmetanja Petričević kaže: Duh sokolstva je u pravom smislu riječi razvijanje zdravih generacija, razvijanje fizičkih i umnih sposobnosti, zatim razvijanje bratstva, druženja, jačanje fizičke snage i to su upravo one vrline koje treba da posjeduje svaki sokol. Na području opštine Teslić aktivno je 27 sokolskih četa sa oko 800 članova. Najvažnije od svega je drugarstvo, kažu Sokolovi. Učestvujemo tu svake godine na tom druženju sokola. Ove godine je to malo skromnije, a žao nam je što nema ostali viteških disciplina. Tu ove godine smo ovako samo 4 prošlogodišnje ekipe koje su bile prva 4 mjesta, tako da je malo umanjeno i tako družimo se svake godine. Nije bitno pobjediti, važno se družiti sa drugom, tu i lijepo igrati se fudbala i tako. Osim sokolskog takmičenja povodom krsne slave i Dana opštine Teslić, predviđene su mnoge manifestacije. Od svečane akademije do brojnih sportsko-kulturnih sadržaja koji će trajati do kraja aprila.